problema. Uvijek se javi neki manji problem, ali oni su u tome verzirani. Kodnicu epidemiološke mjere već godinama. Da, da, da. Što se tiče razmaka, da. Uz koji proboj učenika. No, ministrice, je li državna matura u Hrvatskoj ostvarila svoj cilj s kojim je zapravo uvedena? Da. Zapravo imamo li mi konkretne evaluacije, pokazatelje? Nije cilj zapravo upisati se na fakultet, nego postići neki sustav vrednovanja. Početka su bile dva cilja koja su međusobno nekad bila u konkurenciji, tu ste vi u pravu. Znači još prije 10 godina, ja se sjećam kad se to uvodilo, s jedne strane se htjelo napraviti sustav evaluacije srednjoškolskog obrazovanja, pa i upise na visoka učilišta, odnosno da se zamijene oni klasični prijemni ispiti. No, oni su na kraju postepeno uvodili. Pa dobro, neki su ih uvodili, ali velika većina nije imala i danas nema prijemne ispite na fakultetima, što je dobro, a i tamo gdje se uvode je pitanje da li se trebaju uvoditi. Nekad se po meni, a ja dobro poznajem sustav visokog obrazovanja, uvode ne s onim razlozima kojima bi se trebali uvoditi. Znači, to je jedna strana. Što se tiče regionalnog...